Juniorski prvak Srbije u mačevanju, Jovan Jovanović, živi u Čikagu, ali se takmiči pod zastavom Srbije. I sada se sprema da doputuje u Beograd na novo državno prvenstvo. Jovan Jovanović sa ponosom trenira mačevanje u klubu u Čikagu, znajući da je nedavno osvojio titulu prvaka Srbije u kategoriji juniora na prvenstvu u mačevanju održanom u Nišu. On je u Ameriku stigao sa roditeljima iz Zaječara kao beba, kad je imao samo 6 meseci. Ja se trenutno spremam za 2 takmičenja. Imam državno prvenstvo, seniorsko državno prvenstvo Srbije, koje je 9. juna u Beogradu. I posle toga 20. juna u Švajcarskoj imam evropsko prvenstvo, seniorsko isto. Šta očekuješ, znači, od prvenstva u Srbiji prvo? Pa od prvenstva u Srbiji, seniorsko prvenstvo, trudit ću se da osvojim, da budem prvak Srbije. Bio sam do sada i pionirski, kadetski, juniorski prvak Srbije. Nažalost, seniorsku titulu još nisam osvojio, ali nadam se da ću to ove godine promeniti. Kakav je nivo, recimo, mačevanja ovde u Čikagu, u Americi i u Evropi, na primjer? Gde je sport popularniji? Gde se osjeća neki viši nivo? Pa sport u Evropi je generalno bolji na višem nivou je. Mada sport u Americi raste i to raste jako brzo. Svake godine su sve bolje i bolje rezultati i američke reprezentacije, a i broj mačevalca u Americi. Jovanov trener Bakit Abdikulov je nekadašnji šampion Sovjetskog saveza. Oduševljen je Jovanovim uspesima. Jovan je imao želju da nastupi za Srbiju na olimpijadi u Parizu, ali ovoga puta nije uspeo. 2024. u Parizu nisam se kvalifikovao. Imao sam šancu za kvalifikaciju, ali nažalost mačevanje je takav sport gde je jako teško ući na olimpijadu i ja sam propustio tu olimpijsku vizu, ali za 4 godine se nadam da ću moći da se kvalifikujem. Jovan Jovanović ovih dana trenira ovde u Čikagu, ali su mu sve misli usmjerene na predstojeće prvenstvo Srbije i put u Beograd, gde se nada i šampionskoj tituli. Specijalno za RTS iz Čikaga, Aleksandar Žigić.